Jedan od sedamdesetorice, a ne onaj Tadej koji beše jedan od dvanaestorice apostola. Sveti Tadej je prvo video i čuo Jovana Krstitelja i primio krštenje od njega, a potom je video Isusa Hrista. Gospod ga je uvrstio u 70 manjih apostola. Posle slavnog svog vaskrsenja i vaznesenja, Gospod je poslao Tadeja u Edesu, rodno mesto Tadejevo, a prema svome obećanju knezu Avgaru, koga je ovome Gospod dao onda kada mu je poslao ubrus sa likom svojim. Celivanjem toga ubrusa Avgar je bio izlečen od kuge, ali ne sasvim. Malo kuge mu je bilo ostalo još na licu. Kada se sveti Tadej javio Avgaru, on ga je primio sa velikom radošću. Apostol Hristov ga je poučio veri istinitoj, a potom ga krstio. Kada je kršteni Avgar izlazio iz vode, spada i ostatak kuge s njega i u potpunosti je ozdravio. Proslavivši Boga, knez Avgar je hteo da i njegov narod spozna Boga i da ga proslavi. Knez je tada sazvao sve građane Edese pred apostola svetog Tadeja da čuju propoved o Hristu. Čuvši reči apostolske i videvši čudesno iscijeljeno kneza, ljudi su odbacili idole i nečisto življenje, primili su veru Hristovu i krstili se. I tako se grad Edesa prosveti hrišćanstvo. Knez Avgar je izneo mnogo zlata i ponudio ga apostolu, ali Tadej mu je tada odgovorio, kad svoje ostavismo, kako tuđe da primamo. I propovedao je sveti Tadej evanđelje po Siriji i Finikiji. Tadej se upokojio u gradu Viritu Finikijskom. Običaj nalažu da bi na ovaj dan valjalo otići u crkvu i pomoliti se za zdravlje svojih bližnjih. Narodna predanja nalažu da će nam Bog sačuvati porodicu i familiju od bolesti, nesreća i zla, ako mu se obratimo iskreno i čisto molitvom.